Poštovani gledaoci regionalne televizije Kraljevo, pratite informativnu emisiju danas za subotu 18. maj. Ja sam Sanja Ćirović. Vreme je da prestaneš da čekaš i počneš da stvaraš prilike. Ako veruješ u lepotu i snagu svojih snova, voliš svoju zemlju i ne pitaš samo šta je tebi dato, nego šta ti možeš da daš i čuvaš svoje korene, spreman si da hrabro skočiš u budućnost. Banka Poštanska štedionica. Budućnost počinje sada. Vikend akcija, grill pile 259, posebna kobasica 289, industrija mesa Matijević. Premijer Srbije Miloš Vučević otvorio je danas 91. Međunarodni poljoprivredni sajam u Novom Sadu i tom prilikom rekao da je ta sajamska manifestacija duboko ukorenjena u Novi Sad. Vučević je dodao da je budžet za poljoprivredu u odnosu na 2012. godinu uvećan 3,5 puta. Mislim da je važna stvar da je partner ovogodišnjeg sajma Evropske unije, jer je to snažna poruka da ne dobijamo samo poruke šta treba da uradimo, nego da pokažemo i šta Evropska unija ima i donosi na korist našim građanima i da to nisu protokoli, već stvari koje menjaju život na bolje. Poljoprivreda je duboko ukorenjena u Srbiji i to je bitno za sveukupnu ekonomiju. Mi neke stvari moramo da popravimo, ali postoji volja sa strane Evropske unije i komisije da se dobre i velike stvari realizuju u Srbiji i to jesu evropske vrednosti, kazao je Vučević. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković izjavila je danas povodom obeležavanja dana sećanja na žene žrtve nasilja da nas podaci o 406 ubijenih žena i devojčica za nepunih 13 godina opomenju da moramo sagledati i ispraviti sve pukotine i propuste u sistemu zaštite kako bismo spasili više ljudskih života. Poverenica je prilikom predstavljanja izveštaja Autonomnog ženskog centra o femicidu ocenila da izneti podaci ukazuju da je nasilje nad ženama ogroman društveni problem koji neće nestati sam od sebe. Više od 50% žrtava ubijeno je u svom domu od ruke bivšeg ili tadašnjeg partnera, ali nemali broj njih je nasilje više puta prijavljivalo nadležnima. Svaki izgubljen život, ali i potencijalna žrtva, poziv je da hitno poboljšamo reakciju koja mora biti pravovremena, adekvatna, odlučna, ali i preventivna, rekla je Janković. Srbija je prema najnovijem izveštaju Evropske turističke komisije i ove godine na prvom mestu u Evropi po stopi rasta dolazaka i noćenja stranih gostiju u odnosu na period pre pandemije, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu turizma i omladine Uroš Kandić. On je precizirao da u prvom kvartalu 2024. godine u odnosu na isti period 2019. Srbija beleži povećanje broja stranih gostiju za 42%, a noćenja od čak 70% i da je po oba kriterijuma vodeća destinacija u Evropi. Ovi rezultati sada već pokazuju da povratak stranih gostiju nije bio posljedica privremenog skoka nakon korona krize, već da imamo stabilan i to vrlo dinamičan rast stranih turista sa velikog broja tržišta, rekao je Kandić na Beogradskom manifestu. Prvi Kraljevački festival vina u saradnji turističke organizacije Kraljeva i udruženja Vinoljupci sinoć je svečano otvoren u parku kod Duhovnog centra. U organizaciji turističke organizacije Kraljevo, lokalne samouprave i udruženja Vinoljupci u parku kod Duhovnog centra Vladika Nikolaj Velimirović u Kraljevu, sinoć je otvoren dvodnevni Kraljevački festival vina. Kako je vino od davnina sastavni deo kulture i slavlje i okuplja ljude da uživaju u plodovima vinove loze, ovo je bio dodatni podstrek da i grad na Ibru ima jednu ovakvu manifestaciju. Da otvori festival vina, čast je pripala prvom čoveku Kraljeva, doktoru Predragu Terziću. Kraljevo je poznato po rakiji, ali zahvaljujući turističkoj organizaciji Kraljevo i udruženju građana Vinoljupci, polako razvijamo i vinsku kulturu. Danas je u Kraljevu čak 32 izlagača
i svi Kraljevčani, ali i gosti našeg grada mogu da uživaju u ukusima vina. Iz Lagačicu, iz Kraljeva, iz centralne Srbije, iz Vojvodine, ali i iz zemalja u okruženju. Verujem da će ova manifestacija postati tradicionalna i da će naredne godine još veći broj vinarija doći u naš grad i da ćemo imati još više posetilaca. Vreme nas je poslužilo i verujem da će i danas i sutra Kraljevčani i svi ljudi koji se nađu u Kraljevu doći ovde u park pored Gospodar Vasinog konaka i da će baš ovde moći da popiju dobra srpska vina. Vino spaja tradiciju i zanatstvo nudeći raznovrstan spektakl ukusa. Ova manifestacija ima za cilj da spoji vino i muziku, vino i gastronomiju, kao i vino i kulturu, kaže VD direktora turističke organizacije Kraljevo. Festivali vina su zaista cenjeni događaj, jer na jedan neprimetan način prave vezu vina sa muzikom, sa umetnošću, sa gastronomijom i ono što je najbitnije je duhom zajedništva. Cilj ovog našeg projekta, zajedno sa organizatorima iz udruženja Vinoljupci, jeste da postavimo platformu ne samo za vinare, već i za same goste, za učesnike i za lokalnu zajednicu. Ono što možemo da primetimo već tokom prve večeri održavanja festivala je da je za ovih nekoliko sati zaista velika posećenost. Mi pozivamo sve naše sugrađane i sve ljubitelje vina da nam se pridruži kako tokom ove večeri, tako i tokom naredne večeri, isto do 18 časova pa sve do ponoći da probudimo sva čula sa sjajnim vinijama, ali i rakijima i sa svim gastronomskim specijalitetima koje nosi ovaj festival. Kako su vina trenutno kod nas u ekspanziji, iz godine u godinu imamo sve veće interesovanje za njima. Želja organizatora je da što više građana poseti festival i upozna se sa vinarima koji su ove godine izlagači. Pored vina, naravno, tu su rakije, pršute, sirevi, i uz pomoć grada, turističke organizacije, uspešno smo, da kažem, realizovali ovaj naš mali projekat. Pozivamo sve građane Kraljeva da za ova dva dana dođu na festival, da se upoznaju sa nekim vinarijama sa kojima do sada možda nisu imali prilike da se susretnu i verujem svakako da će probati dobra vina i da će poneti lepe utiske sa ovog festivala. Naša želja i jeste da ova manifestacija preraste u tradiciju i da iz godine u godinu bude sve veći broj izlagača, naravno da bude i sve veći broj posetioca. U okviru manifestacije biće održane i dve edukativne radionice na kojima će poznavaoci vina govoriti o specifičnostima različitih vina i njihovoj konzumaciji sa gastronomskim specijalitetima. Nešto drugačije teme u prostorijama Centra za razvoj inovativnih delatnosti u Vrnjačkoj Banji, koji je osnovan 2021. godine uz podršku Ministarstva nauke, tehnološkog razvoja i inovacija i opštine Vrnjačka Banja, predstavljeno je takmičenje mladih inovatora pod nazivom Spark IT – rešavanje poslovnih izazova. Takmičenje Spark IT – rešavanje poslovnih izazova održava se u Centru za razvoj inovativnih delatnosti, u kome učestvuje 12 timova, čiji je zadatak da reše stvarne poslovne izazove lokalnih preduzeća u Vrnjačkoj Banji. Izazove su predstavili turistička organizacija Hotel Fontana i firma DT Mapping, koje će učesnicima pružiti mogućnost za nastavak poslovne saradnje. Podršku će im pružiti predavači iz inicijative Digitalne Srbije, trening centra NIT iz Novog Pazara i iz Užica. Projekat Spark IT podržao je načelnik Raškog upravnog okruga. Svakako da mi je veliko zadovoljstvo što sam danas ovdje, imajući u vidu da je Centar za razvoj inovativnih delatnosti nešto što postoji već dve godine u opštini Vrnjačka Banja. Vi znate da lokalna samouprava, kao što je opština Vrnjačka Banja, u mnogim stvarima prednjači u odnosu na neke lokalne samouprave sličnog kapaciteta kada govorimo o broju stanovnika, ali su nam zaista uvek potrebne ovakve stvari, inovacije, preduzetništvo. Drago mi je što će ovi mladi ljudi danas imati priliku da svoje ideje u tim poslovnim izazovima zaista sutra dan pretvore u delo, a meni kao predstavniku Raškog upravnog okruga ću svako se potruditi da u narednom periodu i svom periodu koji je ispred nas da podržavam takve stvari. U Spark IT izazovu učestvuje preko 30 mladih. Učesnici su mladi ljudi, ja to uvek volim da naglasim, od 16 do 35 godina, tako da danas ovdje imamo i studente i srednjoškolce i jako puno je bilo prijavljenih.
Nažalost, imali smo 4 tima koje nismo mogli da prihvatimo, jer kapaciteti centra nisu dozvoljavali da jednostavno prihvatimo sve učesnike. Ali bit će prilike, naravno, u nekom narednom periodu da učestvuju i oni. Pokrovitelji Sparka IT takmičenja su Ministarstvo nauke, tehnološkog razvoja i inovacije, Fond za inovacijonu delatnost i Naučno-tehnološki park Čačak. I naravno veliko zadovoljstvo dugujemo lokalnoj samoupravi, gimnaziji Vrnjačka banja i Fakultetu za turizam i hotelijerstvo. Naučno-tehnološki park Čačak prati i podržava projekte Centra za razvoj inovativnih delatnosti. Naučno-tehnološki park Čačak je nosilac programa koji okuplja 6 regionalnih start-up centara u našem okruženju. Među tih 6 centara je i centar u Vrnjačkoj banji. Posebno se ističe centar u Vrnjačkoj banji sa svojim aktivnostima, sa blagovremenim informacijama i saradnjom koju radi i sa naučno-tehnološkim parkom i sa celom inovacijonom zajednicom naše države, tako da mogu sigurno da budu primer svim drugim centrima koji isto kao i oni se razvijaju i uz podršku naučno-tehnoloških parkova, a prvenstveno uz podršku Ministarstva za nauku, tehnološki razvoj i inovacije, koje već 2 pune godine radi na novim programima i ima planove za proširenje svojih programa i aktivnosti upravo za razvoj inovacijne delatnosti u Republici Srbiji, tako da se na neki način i obrazovanje i privreda usmerava ka inovacijnim tehnologijama i inovacijnim delatnostima koje su zapravo postale naša svakodnevnica i budućnost našeg razvoja. Pobednika takmičenja Spark IT, osim nastavka saradnje sa lokalnim preduzećima, očekuju vredne nagrade. Luka Radović je 6-godišnji dečak iz Kraljeva sa autizmom. Kako bi imao srećnije detinjstvo i mogao da komunicira sa svojim roditeljima, potrebna mu je transplantacija matičnih ćelija, za što je potrebna velika suma novca. Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo se priključio humanitarnoj akciji i organizuje humanitarni turnir u malom fudbalu. Više o tome govorio je Dragiša Šimunović, predsednik studentskog parlamenta. Mi smo već navikli da se fakultet uključuje u brojne humanitarne akcije. Ovoga puta ste rešili da se priključite akciji za pomoć malom Luki. Šta to narednih dana organizujete? Tako je. U narednih dana studentski parlament je, prateći aktuelna dešavanja, osluškivao potrebe i došao je na ideju da i on da još jednom svoj doprinos, organizujući humanitarni turnir u fudbalu, koji će se održati 25. i 26. ovog meseca u sportskoj sali elektrotehničke škole, Kraljevčanima poznatije kao Novoj tehničkoj. Kotizacija po ekipi iznosi 6.000 dinara, igra se u sistemu 4+1, prijave ekipa su do 22. maja, a prijave mogu biti na broj telefona 060-56-82-896 i 069-22-66-530. Šta je još bitno znati kada je u pitanju ovaj turnir u malom fudbalu? Naravno, mogu se priključiti svi oni naravno koji ne igraju fudbal, ali žele da pomognu, je li tako? Tako je. Osim učesnika, odnosno ekipa, koja i do sada ima veoma veliki broj prijavljenih, ali ovim putem upućujem i poziv da svi oni ljubitelji fudbala, a pre svega ljubitelji humanitarnog rada, ljudi koji smatraju sebe humanim osobama i koji vole da pomognu, uvek su dobrodošli da bodrimo i fudbalske ekipe i da pokažemo da Kraljevčani imaju veliko srce. Ono što je bitno napomenuti jeste da ste vi konstantno na vezi sa roditeljima malog Luke. Koliko je još otprilike potrebno novca kako bi oni otišli put Turske? Moram reći da od početka same akcije na računu malog Luke je bilo oko 150.000 dinara. Narod Kraljeva, privrednici, mladi, svi ljudi dobre volje, ljudi iz javnog života uključili su se u akciju i sada na računu ima oko 3 miliona dinara, nedostaje svota od 500.000 dinara i nadamo se da ćemo i mi dati jedan veliki doprinos u tom, tako da kažem, završnom udarcu i da ćemo uspeti da prikupimo taj novac. Iskoristio bih ovu priliku i da se zahvalim direktoru elektrotehničke škole, gospodinu Mićoviću, koji nam je izašao u susret i ustupio nam njihovu salu. Naravno,
zahvalnosti njemu i celoj upravi školskoj. Takođe, osjećam potrebu da se zahvalim i svim ljudima koji su do sada učestvovali iz javnog života, iz političkog života, privrednicima, mladima, humanima, a posebno bih se zahvalio i predstavniku Raškog okruga, odnosno načelniku gospodinu Stefanu Adžiću, ali ne kao osobi iz političkog života, nego pre svega kao čoveku koji nam je i sada i nebrojeno mnogo puta ranije pružio podršku, davao ideje, smernice kako to da realizujemo, jer je i sam bio u tim vodama i još jednom neizmjerna zahvalnost i njemu i svim ljudima dobre volje. Ono što takođe treba napomenuti jeste da možemo da pozovemo sve Kraljevčane da se priključe 25. kada dođu da pogledaju neku od utakmice i tada pomognu, je li tako? Tako je. Na samom ulazu biće donatorska kutija za sve ljude dobre volje, za sve ljude koji imaju vremena, koji žele da pogledaju, da kažem, taj naš turnir za koji smatram da bi trebalo da postane tradicionalni, da se svaki godin okupljamo u što većem broju i iskoristio bih priliku da i sve gledaoce vaših programa pozovem da svi koji imaju vremena, koji nas prate, pošalju jedan SMS sa tekstom 255 na 3800 i time daju doprinos i pomoć našem Luki ka ozdravljenju. I još jednom samo da kažemo kada je početak turnira, u koliko časova? Početak turnira je 25. maja, žreb i prijava ekipa je u 12 časova. Tako. Meni ostaje na kraju samo da vam se zahvalim i hvala vam što pomažete našim sugrađanima. Hvala vama. Bliži se upis u srednje škole, pa tako i upis dece sa određenom dijagnozom, koje mogu da se upišu prema afirmativnim merama. Upisivanjem po afirmativnim merama dete ne dobije etiketu hendikepirane osobe, već olakšice koje mogu da pomognu detetu da sa manje stresa radi prijemni ispit i olakša sebi srednjoškolsko obrazovanje. Prema Zakonu o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja pod članom 19 upisa učenika u srednju školu stoji da izuzetno pojedina lica ili grupe lica iz osetljivih kategorija, lica sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, mogu da se upišu u srednju školu pod povoljnijim uslovima radi postizanja pune ravnopravnosti u sticanju obrazovanja i vaspitanja u skladu sa merilima i po postupku koji propiše ministar. Najvažnije informacije mogu se dobiti od školske uprave grada u kojem se živi ili okrugu u kojem pripada škola. Prema informacijama školske uprave Kraljevo, roditelji ovom telu mogu predati dokumentaciju ukoliko žele da ostvare olakšice za upis deteta. Sada su u toku sistematski pregledi za sve učenike svih osnovnih škola i svi učenici su dužni da budu u medicini rada i da završe sistematski pregled. Na taj način svaki učenik dobije lekarsko uverenje bez koga ne može da se upiše u srednju školu. Učenici koji imaju određene zdravstvene probleme dobijaju uput od lekara medicine rada gde treba da se jave zdravstvenoj komisiji koja postoji na nivou školske uprave i koju čine pet lekara specijalista. I dužnost te zdravstvene komisije jeste da pogleda zdravstvenu dokumentaciju i da da svoje mišljenje šta učenik na osnovu svoje dijagnoze ne može da upiše. Dalja procedura jeste da sva ta mišljenja dolaze na okružnu komisiju i okružna komisija piše rešenja direktno upisivanje takvih učenika ili odbacivanje istog. Bitan podatak je da se svi učenici sa težim oboljenjima u zavisnosti od dijagnoze direktno upisuju u srednje škole, navodi Marinković. Roditelji su već obavešteni preko osnovnih škola da dođu u školsku upravu kod nas, da se konsultuju oko same procedure, da izraze želje šta bi to oni, šta bi dete volelo da upiše, a mi ćemo ispoštovati svaku želju ukoliko se poklopi mišljenje zdravstvene komisije i okružne komisije. Tako da svakako posle završenog sistematskog pregleda i uputa na zdravstvenu komisiju, sa zdravstvene komisije, odnosno sistematskog pregleda, oni dolaze kod nas i predaju dokumentaciju. Ali opet pozivam roditelje i pre sistematskog pregleda da mogu da dođu, da dobiju dodatne informacije od nas u školskoj upravi.
Dokaz da su završili osnovnu školu biće polaganje završnog ispita. To je jedan dokaz da su završili osnovnu školu i zdravstveno stanje ih ne oslobađa, osim što pojedini učenici imaju prilagođeno polaganje završnog ispita. I isto što je veoma važno i za učenike i za roditelje, da zakonska regulativa mora da se poštuje i da učenici sa manje od 50 bodova ne mogu da upišu četvorogodišnje obrazovanje. Upisivanjem po afirmativnim merama dete ne dobije etiketu hendikepirane osobe, već olakšice koje mogu da pomognu detetu da sa manje stresa radi prijemni ispit i olakša srednjoškolsko obrazovanje. U Kraljevačkom bioskopu Kvart do srede 22. maja prikazivaće se tri filma. Od 18 sati na repertoaru je porodična komedija i fantazija, Izmišljeni prijatelji. Od 19 sati i 50 minuta ljubitelji sedme umetnosti mogu pogledati izvanrednu priču o Amy Winehouse, film Back to Black, dok se od 22 sata prikazuje thriller-horror Abigail. Komedija, fantazija i porodični film Izmišljeni prijatelji na repertoaru bioskopa Kvart je narednih dana od 18 sati. Od scenarista i reditelja Johna Krasinskog film Izmišljeni prijatelji govori o devojčici koja otkriva da odjedno može da vidi svačije izmišljene prijatelje i šta radi sa tom supermoći, dok se upušta u magičnu avanturu ponovnog povezivanja zaboravljenih izmišljenih prijatelja sa njihovom decom. Ovaj film je sinhronizovan. U malo neuobičajenom terminu od 19 sati i 50 minuta prikazuje se biografski film Back to Black. U pitanju je izvanredna priča o Amy Winehouse od početka karijere do revolucionarnog studijskog albuma Back to Black. Ispričan iz njene perspektive i inspirisan duboko ličnim tekstovima koje je pisala, ovaj film je izuzetan portret žene koja stoji iza jednog fenomena i burne veze koja je centar jednog od najlegendarnijih muzičkih albuma svih vremena. Od rediteljskog dvojca koji stoji iza zastrašujućih hit horror filmova kao što su Spremna ili ne, Vrisak iz 2022. i Vrisak 6, stiže nam britka, krvožedna, nova verzija vampirskog filma Abigail, koji se prikazuje od 22 sata. Nakon što je grupa kriminalaca u pokušaju kidnapovala 12-godišnju balerinu, ćerku moćnika iz podzemlja, sve što treba da urade kako bi dobili 50 miliona dolara otkupa jeste da je sačuvaju tokom noći. U izolovanoj vili, jedan po jedan, otmičari počinju da nestaju i na najužasniji način shvataju da su zatvoreni sa ne baš običnom devojčicom. Biletarnica bioskopa Kvart otvorena je svakog dana od 15 časova. U Srbiji sutra toplo, promenljivo i nestabilno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, osim na severu zemlje gde će se zadržati suvo vreme. Vetar slab do umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura kretiće se od 11 do 17, najviše dnevno od 24 do 29 celzijusovih stepeni. Sutra u Kraljevu mestimično oblačno uz mogućnost nekoliko pljuskova sa grmljavinom, minimalna temperatura 13, maksimalna dnevna 26 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju danas. Hvala vam na pažnji. Prijetno.